večeras obeležavamo 21 godinu postojanja muzičke škole, obeležavamo dan škole, a nastupit će svi učenici sa svih odseka, nastupit će orkestar, violina i hor. Odsek za klavir, za violinu, za harmoniku i za gitaru. Imaćemo violinski duo, zatim violine u pratnji klavira, nastupit će gitare, bit će jedna interesantna kompozicija koju će učenica svirati i pevati zajedno sa svojim vršnjacima, bit će tu i grupa sa solfeđa, tako da će jedan zanimljiv bogat program. Lepo smo prošli ove godine na upisu, upisali smo oko 50 prvaka u prvi razred. Zadovoljni smo upisom, sve klase su nam potpuno pune, a imamo gotovo 200 đaka u školi ove školske godine. Najpre ćemo sada dodeliti nagrade učenicima koji su postigli prve i druge i treće nagrade na takmičenjima tokom školske godine koja je za nama, a zatim ćemo se i zvanično zahvaliti kompaniji Tigar Tires koja je donirala harmoniku dugmetaru školi evo, povodom dana škole. U narednom periodu nas očekuje početak međunarodne saradnje. Želja nam je da to razvijemo, da školu malo izmestimo iz naših granica, da predstavimo muzikom i našu školu i naš grad, ali i Srbiju van granica naše zemlje.